Načelnik opštine Rogatica Milorad Jagodić posjetio je danas gradilište na kojem je u toku izgradnja zgrade sa 15 stanova za izbjegla i raseljena lica. Vrijedni neimari su za samo jedan mjesec izgradili prizemlje, a danas su postavili betonsku ploču. Jagodić je izjavio da je zadovoljan dinamikom radova, te podsjetio da je ovo veoma značajan projekat za lokalnu zajednicu, jer tako će biti obezbijeđena trajna stambena rješenja za neke od najugroženijih kategorija stanovništva. Vrijednost projekta je više od 1 000 000 maraka. Sredstva za izgradnju obezbijedili su resorni organi za stambeno zbrinjavanje Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, dok je opština Rogatica obezbijedila zemljište, građevinsku dozvolu i neophodne infrastrukturne priključke.